večeras sa vama Emir Altunbabić. Dobroveče u Dnevniku radio televizije Tuzlanskog kantona. Na početku kratko o sadržajima koje smo pripremili za večeras. Za nabavku protivgradne zaštite tri općine u Tuzlanskom kantonu će dobiti 300.000 maraka. Novac osigurala kantonalna vlada. Cilj je da obuhvatimo sve općine i gradove na Tuzlanskom kantonu. Otprilike je vrijednost to investicije oko 1.000.000 konvertibilnih maraka. Povećava se komercijalna proizvodnja voća u federaciji. Tržište traži više, tvrde nadležni u poljoprivredi. U tom smislu smo organizirali, odnosno predvidjeli jednu kreditnu liniju u Razvojnoj banci i upravo usmjerili našu prehrambenu industriju na preradu voća. Špica je turističke sezone kod nas. Nadležni zadovoljni kažu da će više raditi na poboljšanju ponude, sadržaja i kvalitete. Značajnije povećanje turista očekujemo i pokretanjem novih aviolinija na našem aerodromu u Tuzli. Vatrogasci imaju pune ruke posla. Zbog suše, visokih temperatura i nesavjesnih građana, brojni požari niskog rastinja. Voze i vodu mjesnim zajednicama do kojih nisu stigle cijevi gradskog vodovoda. Prosta vatrogasna jedinica se uključila u kapacitetu sa tri vatrogasne vozile namijenjene za prijevoz pitke vode i mi smo svaki dan na terenu. Sutra sunčano uz malu oblačnost. Za instaliranje protivgradne zaštite u tri općine vlada Tuzlanskog kantona je izdvojila 300.000 maraka. Dobit će je Sapna, Teočak i Kalesija. Planirano je da u naredne dvije godine cijeli kanton bude pokriven kako bi se u što većem procentu prevenirale štete koje donosi priroda. Poljoprivreda nerijetko trpi ogromne štete zbog grada. S obzirom na to da grad također ugrožava stambene i druge objekte kao i automobile, vlada Tuzlanskog kantona je odlučila ulagati u protivgradnu zaštitu. Tu je još nova stavka u instaliranje protivgradne odbrane za tri općine Sapna, Teočak i Kalesiju, negdje u iznosu od 300.000 konvertibilnih maraka i namjera je u naredne dvije godine da cijeli kanton dobije protivgradnu odbranu. Pojedine općine i gradovi već imaju protivgradnu zaštitu, poput Gradačca. Ja sam već u fazi izrade elaborata protivgradne odbrane za cijeli kanton, gdje ćemo tačno locirati, odnosno struka da kaže gdje treba instalirati protivgradne sisteme i cilj je da obuhvatimo sve općine i gradove na Tuzlanskom kantonu. Otprilike je vrijednost to investicije oko 1.000.000 konvertibilnih maraka. Ali evo, u prvoj godini, pored ovih 5 ili 6 općina koje imaju protivgradnu odbranu, mi smo se odlučili da ove godine uradimo 3 i naredne godine, ove naredne dvije godine ostatak kantona koji nemaju protivgradnu odbranu. Jedan protivgradni sistem košta oko 34.000 maraka, a broj potrebnih sistema zavisi od površine. U ovom svemu značajnu ulogu mora imati gradske ili općinske strukture, samim tim što oni obezbeđuju lokaciju i strijelce, odnosno rukovalce tih sistema, a mi dakle naše da finansiramo izgradnju, finansiramo obuku strijelaca i svake naredne godine kupujemo rakete za te sisteme. Znači, kroz naš program podrške mi planiramo ove godine oko 100.000 samo protivgradne rakete da finansiramo. Otprilike napravi se ugovor sa gradom ili općinom da oni provedu javnu nabavku, obezbijede te rakete i nama fakturišu te račune i mi platimo u skladu sa provedenom javnom nabavkom. Protivgradna zaštita nije 100% efikasna, ali su procjene da ipak umanjuje štete između 65 i 85%. Posljednjih nekoliko godina povećava se komercijalna proizvodnja voća u Federaciji Bosne i Hercegovine, a samim tim treba razmišljati i o investiranju. Federalno ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva za ove namjene je posljednje 3 godine osiguralo značajna novčana sredstva. Može se proizvoditi i više jer to tržište traži. Nedovoljni su kapaciteti za preradu, što u budućnosti valja mijenjati, kaže federalni ministar poljoprivrede.
Iako je prema dostupnim podacima došlo do značajnijeg povećanja same proizvodnje voća, to prema riječima resornog federalnog ministra Kemala Hrnjića nije dovoljno s obzirom na postojeće kapacitete. Tako da se po tom pitanju trebaju poduzeti određene mjere kako bi se proizvodnja u tom sektoru podigla na veći nivo. Ovih dana i mi smo intenzivirali razgovore u ministarstvu i dođemo do jednog zaključka da je teritorij od Karlovca do Beograda najpovoljnije područje za proizvodnju šljive. I to je bilo naše autohtono voće, decenijama unazad puno smo više proizvodili nego što to radimo danas. Tako da ministarstvo tu vidi jednu veliku razvojnu šansu i mi ćemo sigurno u narednom periodu posebno se fokusirati na ovo voće i pokušati unaprijediti tu proizvodnju. Iz Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine dolaze impresivne brojke oko izvoza voća iz naše zemlje, koje se prema podacima kreću i do 6 miliona i 200 hiljada kila šljive. Ove godine očekujemo da će taj prinos i izvoz biti daleko veći. S druge strane, ministar Kemal Hrnjić kaže da te brojke možda imponuju, međutim brine činjenica da mi dosta toga i uvozimo, posebno naglašavajući da se iz naše zemlje izvoze svježi proizvodi, a onda iz zemalja Evropske unije uvozimo gotove proizvode od voća koje i sami možemo preraditi. U tom smislu smo organizirali, odnosno predvidjeli jednu kreditnu liniju razvojnoj banci i upravo usmjerili našu prehrambenu industriju na preradu voća, da li se radilo o proizvodnji sokova, proizvodnji džemova, nadjeva ili bilo kojih drugih elemenata koje oni mogu raditi. Mislim da već u razvojnoj banci postoje firme koje su iskazale svoj interes da idu ka finalizaciji proizvodnje voća. Kada govorimo o povećanoj proizvodnji i podrškama koje dolaze sa viših nivoa vlasti, podsjetimo da je za proizvodnju voća, deklarisanje sadnica i investicije podizanja trajnih zasada u Tuzlanskom kantonu Vlada Federacije Bosne i Hercegovine putem resornog ministarstva osigurala blizu 300.000 konvertibilnih maraka. Špica je sezone, turističke sezone u Tuzlanskom kantonu. Više je posjeta i noćenja zabilježeno nego u isto vrijeme prošle godine. Panonska jezera su do polovine jula imala oko 200.000 posjetilaca. Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona, turističke zajednice, gradovi i općine kontinuirano rade na poboljšanju ponude i sadržaja. Tuzlanski kanton obiluje turističkim potencijalima. Šume, rijeke i jezera privlače turiste iz svih krajeva svijeta. Planine Konjuh i Majevica su pogodne za aktivan odmor u prirodi, šetnju i vožnju biciklom. Posebno su interesantni Zlača u Banovićima i Muška voda u Kladnju. Seoski turizam nije razvijen, iako su potencijali za to ogromni, ali su kupališta puna. Broj dolazaka i noćenja turista ima tendenciju rasta. Očekuje se da će razvoju turizma doprinijeti i uspostavljanje novih avionskih linija. Ministarstvo provodi aktivnosti na poboljšanju turističke ponude Tuzlanskog kantona kroz sufinansiranje određenih projekata turističke infrastrukture i podizanju kvaliteta ugostiteljske usluge na području Tuzlanskog kantona. Rezultate koje ostvarujemo u ovom periodu do sadašnjem su značajniji i bolji od rezultata iz prošle godine za ovaj period. Značajnije povećanje turista očekujemo i pokretanjem novih aviolinija na našem aerodromu u Tuzli i naša promotivna aktivnost će se bazirati na ciljno tržište, a to je sad za sad Republika Turska, odakle očekujemo nove aviolinije. Turistička zajednica grada Tuzla prošle godine se priključila mreži turističkih gradova. Turizam je osnažen i zajedničkim projektima prekogranične saradnje, kao na primjer između Tuzle i Novog Sada. Upravo je završen Street Food Stage ovdje, također festival koji je trajao nekih 15 dana, tako da stalno se zaista nešto dešava i evo i sami ste to primijetili, a i evo i mi dobijamo te povratne informacije, da jednostavno i kada se prođe kroz grad, bilo u dnevnim, bilo u večernjim satima, negdje se osjeti taj jedan lijepi žamor, da je jako puno posjetilaca, jako puno mladih ljudi. Brojna su kupališta u Tuzlanskom kantonu, jezera Hazna i Videra u Gradačcu, Snježnica u Teočaku, Modrac u Lukavcu, ali najposjećenija su Panonska jezera u Tuzli. Tome su doprinijele promotivne aktivnosti, sadržaj i toplotni val koji traje duže nego inače. Za ovih mjesec i pol dana rada do 15. jula, dakle Panoniku je posjetilo preko 200.000 gostiju, ali to su u stvari posjete koje mi registrujemo svaki dan na našim ulaznim kapijama, što je zaista dobar rezultat, puno bolji recimo u odnosu na prošlu godinu. Mi se nadamo da ćemo ispuniti svoj plan od 400.000 gostiju, što bi bio zaista izvanredan rezultat.
Popularni su organizovani izleti do Panonskih jezera u Tuzli. Dolaze stanovnici susjednih, ali i udaljenijih zemalja. Dolazim iz Austroga. Jučer ako idem da vidim u naše Bosansko more, zadivio sam se. Bolje nego u Austrogu, vjerujte. Cijene, pa tu su prikladne. Inače, budemo u Švicarskoj, ovdje sad na odmoru tri sedmice i čuli smo već ovo treći put kako dolazimo ovdje, privlači nas, super nam i tako. Djeci isto super. Dolazimo zbog ugođaja svega, ljubaznost zaista, osoblja, voda dobra. Veliki interes vlada i za kulturno-historijskim spomenicima poput kule Husen kapetana Gradaščevića u Gradašcu, tvrđave u Srebreniku i Titove pećine u blizini mjesta Plahovići kod Kladnja. U planu je i obnova starog grada Teočaka, što bi dodatno obogatilo turističku ponudu Tuzlanskog kantona. Prvi međunarodni susreti Živinice Open 2024 bit će održani u Živinicama od 2. do 6. augusta. Ova manifestacija bi trebala postati jedinstven privredno-kulturni događaj koji će okupljati veliki broj učesnika iz privrede, energetike i zvanica sa svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini. Također očekuju se i mnogobrojni predstavnici inostranih privrednih komora kao i organizacija, ali i predstavnici ambasada u Bosni i Hercegovini. Cilj manifestacije jeste predstaviti grad Živinice kao sredinu otvorenu za saradnju i umrežavanje domaćeg i inostranog privrednog sektora sa naglaskom na potencijal bosansko-hercegovačke dijaspore i kreiranja perspektivnije budućnosti u našoj zemlji. To će biti izvanredna dobra prilika da razgovaramo o potencijalnim mogućnostima poslovne saradnje Bosne i Hercegovine i grada Živinice sa novim investitorima. I želimo da bosansko-hercegovačke privrednike sa akcentom na živiničke privrednike predstavimo, da omogućimo sastanke, interesne sastanke B2B sa brojnim asocijacijama iz širom svijeta. Manifestacija je jedinstveni privredno-kulturni događaj koji će okupiti veliki broj učesnika iz privrede, energetike i zvanica sa svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini. Također se očekuju i mnogobrojni predstavnici inostranih privrednih komora i organizacija, kao i predstavnici diplomatskih predstavništava u Bosni i Hercegovini. Iz Republike Turske, iz Austrije, Slovenije, Njemačke, Norveške, Švedske, susjedne Hrvatske i Srbije. I zaista smatramo da će to biti izuzetno na visokom nivou održan skup i da će to prijeći u jednu tradiciju da svake godine u našem gradu održavamo slične manifestacije. U okviru manifestacije bit će otvoreni i dani dijaspore, gdje se između ostalih očekuje i dolazak. Predsjednik Svjetskog saveza dijaspore, gospodin Hasan Šehović, sa nama su brojni predstavnici privrednih komora iz Norveške i iz Turske. Na čelu iz Turske će biti gospodin Šeki Bavdagić, predsjednik privredne komore Istanbula, koji u svom sastavu ima 850.000 firmi. Biće generalni sekretar zajednice turskih gradova i općina svijeta, u kojoj u svom sastavu ima 1260 gradova i općina širom svijeta. Sa nama će biti predsjednik DEIK-a, gospodin Muzafer Čilek i vlasnik kompanije Čilek svjetskog brenda. Sa nama će biti predsjednik Norveško-Bosansko privredne komore. Najavljen je i tradicionalni događaj Internacionalna kuhinja, najvažniji gastroturistički događaj u Tuzlanskom kantonu. Svi posjetioci Živinica imaće priliku degustirati neka od najukusnijih tradicionalnih jela iz više od 22 partnerske zemlje. U večernjim satima za sve posjetioce bit će organizovan bogat kulturno-zabavni program. Epidemija morbila koja se pojavila u pojedinim dijelovima Bosne i Hercegovine sa smrtnim ishodima u fokus je ponovo stavila važnost vakcinacije, odnosno posljedice izostanka. Epidemija je proglašena u Tuzlanskom kantonu početkom godine i još uvijek je na snazi. U Tuzlanskom kantonu je još uvijek na snazi epidemija morbila koja je proglašena u februaru zbog povećanja oboljelih početkom godine. Prema riječima dr. Jasmine Brkić-Džambić, stručnog saradnika za epidemiologiju u Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, epidemiološka situacija je trenutno stabilna. Dodaje da je u protekle tri sedmice bilo 20 prijavljenih slučajeva oboljelih od morbila.
Mi smo dobili informaciju i sa UKC Tuzla, sa klinike za infektivne bolesti, da su dva pacijenta hospitalizirana na ovoj klinici. Znači, u protekle 3 sedmice njih 20 je oboljelo. Na području Tuzlanskog kantona od početka godine, znači, registrovano je 798 oboljelih od ove bolesti. Najviše je oboljelih u starosnoj dobi 0 do 6 i 7 do 14 godina, znači, radi se o djeci koja su nevakcinisana ili je vakcinalni status nepoznat. Kada je u pitanju imunizacija, doktorica Brkić-Đambić navodi da je 95% oboljelih nevakcinisano. Dodaje da je za prevenciju najvažnija i najefikasnija preventivna mjera vakcinacija. Od 798 oboljelih, koliko je prijavljeno zavodu, 252 osobe su zahtijevale bolničko liječenje. Prevencija je vakcinacija i mi uvijek ponavljamo da roditelji treba da vakcinišu djecu. Nažalost, mi smo na kraju prošle godine imunizacijski obuhvat na području Tuzlanskog kantona za prvu dozu MRP vakcine iznosio je 62%, što je malo. Iz Doma zdravlja Tuzla navode da kontinuirano podižu svijest roditelja o nužnosti vakcinacije. Dijana Dugonjić, načelnica pedijatrijske službe Dom zdravlja Tuzla, ističe da je tokom 2022. i 2023. godine izvršena brza nadoknada za ostale vakcinacije kod djece. Ova dva slučaja koja su se desile u Sarajevu i Zenici, jednostavno roditeljima na neki način, nažalost, ali su im njihovu svijest još više pobudila, izuzev redovnog odziva u Centar za imunizaciju Doma zdravlja Tuzli, gdje je kola oko 50-ak redovno djeci koja se odazivaju na dnevnom nivou redovnoj imunizaciji, apsolutno primjećene unazad 7 dana blagi porast dolazaka djece i interesovanja, pogotovo oni koji kasnije čak i 1 mjesec. Na redovnu imunizaciju, ne samo MRP, nego i sve druge. Podsjećamo, u posljednje vrijeme u Bosni i Hercegovini zabilježena su 2 smrtna slučaja uzrokovana morbilama u Bosni i Hercegovini. Zbog visokih temperatura zraka i suše, sve češći su požari niskog rastinja kod nas. Tuzlanski vatrogasci imaju pune ruke posla, a podsjećaju da je zakonski zabranjeno spaljivanje otpada, posebno u blizini šuma. Osim ovih, imaju značajan broj i tehničkih intervencija jer su prva adresa u slučaju nesreća. Tokom ljeta zaduženi su i za distribuciju vode u tuzlanska naselja koja nisu priključena na cijevi gradskog vodovoda. Svjedoci smo da su mjesec juni i juli ove godine bili sa izrazito visokim temperaturama, ujedno i velikim temperaturnim oscilacijama koje je pratilo grmljavinsko i olujno nevrijeme, koje je pričinjavalo velike probleme, kazao je zamjenik starješine profesionalne vatrogasne jedinice Jasmin Habul. Kako na stambenim objektima, tako i na, što kaže, automobilima, u smislu da su grane drveća padale, što nam je dodatno bilo opterećenje da to moramo uklanjati, skidati na vrijeme, blagovremeno intervenirati u tom smjeru. Imali smo čak i par poplava gdje usred velike količine oborinskih voda došlo do začepljenja određenih šahtova i ugrožavala se neke saobraćajnice gdje smo mi blagovremeno intervenisali, situacija je dovedena pod kontrolu. Razvoj požara u ljetnim danima mnogo je brži, istakao je Habul, zbog čega je veoma važno reducirati upotrebu plamena na otvorenom, te uputio apel građanima. Šume su nam suhe i podložne paljenju, tako da iako već odluči se da taj korak da to odradi na najbolji način, znači da taj roštilj koji koristi kada odlaze zagasi maksimalno zalju određenu količinu vode koju bi trebali kao dodatni segment ponijeti ili potrijebiti prilično sredstvo zemlje, sve ukloniti da ne bi došlo do samoupale ili upale kada on napusti to mjesto. Vatrogasna jedinica Tuzla, osim ovih, također ima i tehničke intervencije jer su prva adresa u slučaju saobraćajnih nesreća. Mi dolazimo na dojavu po pozivu građana s nepoznatog mjesta, policije ili kolega je sitni, zavisi ko prvi bude na udesu, on poziva. Mislim, govori se o kompleksnosti, jel u to slučaju kada smo svi na terenu, akcijom rukovodi dežurni ljekar koji je na osnovu svojih iskustva i zapažanja i tačnosti određuje koji lice treba spašavati, a na nama je da to vozilo dovedemo u stanje
efikasnosti da možemo nesmetano ugroženog izvaditi iz vozila i transportovati do kliničkog centra. Profesionalna vatrogasna jedinica Tuzla broji 70 uposlenika. U posljednje 3 godine jedinica se znatno podmladila, a i tehnički opremila sa novim vatrogasnim vozilom. Sinergija vladinog i nevladinog sektora rezultirala je nizom aktivnosti na prevenciji i suzbijanju nasilja u porodici s posebnom pažnjom na nasilje nad ženama. Jedna od mjera je postavljanje SOS sandučića u mjesnim zajednicama u gradu Gračanica. Na inicijativu neformalne lobby grupe žena iz Gračanice, Komisije za ravnopravnost spolova gradskog vijeća, te nakon učestalih slučajeva femicida i drugih oblika nasilja širom BiH, grad Gračanica u saradnji sa nevladinim sektorom pokrenuo je niz aktivnosti na suzbijanju i sprečavanju nasilja. Održane su brojne panel diskusije, a formiran je i savjet za sigurnost i bezbjednost građana. Jedna od mjera zvanično je započela dodjeljivanjem SOS sandučića za prijavu nasilja po mjesnim zajednicama. Planirano je da se izrade ova SOS sandučad koji vi danas evo imate priliku da vidite. Mi smo otvorili to pitanje upravo sa predstavnicima vijeća mjesnih zajednica i tražili od njih sugestije kako ta sandučad treba da izgledaju, od kakvih materijala. Evo, upravo smo došli do jednog jako kvalitetnog sandučeta koji je bezbjedno sigurno. Sinergija vladinog i nevladinog sektora rezultirala je nizom aktivnosti na prevenciji i suzbijanju nasilja u porodici sa posebnim akcentom na nasilje nad ženama. Ne želimo biti nijemi posmatrači, da smo mi detektovali potencijalne probleme u našoj zajednici, evo da mi radimo na prevenciji istih. SOS sandučići će biti postavljeni na vidljiva mjesta gdje će građani moći prijaviti nasilje potpuno anonimno, a odgovorne službene osobe će prijave dostavljati na protokol Centra za socijalni rad. Započinje u mjesnim zajednicama i započinje onaj proces koji je iniciran zahvaljujući jednoj sinergiji vladinog, nevladinog sektora. Dakle, dobra stvar je što smo imali prijedloge lobby grupe, dobra stvar je što imamo te aktiviste i aktivistice na terenu koji primjećuju svaku anomaliju u društvu i reaguju prema nadležnim institucijama, između ostalog i prema komisiji. Ovim programom utvrđene su konkretne mjere i zadaci, podijeljena zaduženja i utvrđeni rokovi za prevenciju bilo kog oblika nasilja. Gračanica ulazi u lokalne zajednice koje poduzimaju konkretne mjere i jasno definišu ulogu i odgovornost svakog građanina da bude dio sistema za prevenciju i suzbijanje svih oblika nasilja. Povodom činjenice da premijeri kantona koji dolaze iz Stranke demokratske akcije nisu dali saglasnost na plan rasta, oglasili su se iz kantonalnog odbora naše stranke u Tuzlanskom kantonu tražeći od premijera Irfana Halilagića da se suoči s javnošću zbog svoje odluke. Tražimo od premijera Halilagića da građanima Tuzle objasni zašto je odbio plan rasta u kojem između ostalog stoje stvari od kojih bi upravo Tuzlanski kanton imao najviše koristi, navodi se u saopćenju. Posebno su zanimljiva dva za Tuzlu goruća problema. Prekvalifikacija 20% rudara i zapošljavanje 40% rudara u drugim sektorima, te prelazak bloka 3 termoelektrane Tuzla na biomasu. Kompletno saopćenje čitajte na web portalu Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Dnevnik je završen, poštovani slušaoci i gledaoci Radio i Televizije Tuzlanskog kantona. O sportskim aktuelnostima govorimo u narednim minutama. Nakon toga saznajte i vremensku prognozu. Hvala za povjerenje.